U proteklom budžetskom razvojnom periodu, mislim na naravno budžet Evropske unije i na mogućnost da privučemo sredstva Evropske unije kroz evropske fondove u našu zemlju od 2014. do 2020. godine, u Vojvodini je realizovano 869 projekata, od toga 89 projekata su realizovali jedinice lokalnih samouprava i naravno to je u ukupnom iznosu od 130 miliona evra, to je jedan rezultat koji nas ne zadovoljava i upravo zbog toga je i Fond evropskih poslova napravio jednu analizu kako da pre svega i sa kojim mehanizmima osnažimo manje razvijene jedinice lokalnih samouprava, da im pomognemo i na finansijski način, ne bili uspeli da u tehničkom, programskom i finansijskom smislu privuku dodatna finansijska sredstva u predstojećem budžetskom periodu koji će biti završen 2027. godine. Na sreću imamo i bolje primere nego što su primeri manje razvijenih lokalnih samouprava. Recimo, ovde smo u zoni univerziteta u Novom Sadu koji je kroz projekte Antares, Erasmus, Erasmus Plus obezbedio značajna finansijska sredstva, realizovao brojne projekte, jedan od njih je i projekat BioSense koji predstavlja razvojnu polugu za čitavu našu zemlju u budućnosti, ali ono što ćemo danas videti i ono što je bio zahtev pokrajinske vlade jeste da utvrdimo slabe tačke, da preduzmemo adekvatne mere, da pomognemo svima onima koji mogu i žele da konkurišu za evropska sredstva, da ta sredstva budu veća nego što su bila u proteklom periodu i da svi zajedno možemo da pokažemo koji su to konkretni projekti, konkretni rezultati i koja je to konkretna korist koju će građani imati od sredstava koje dobijamo iz Evropske unije.